Da, univerzitet u Novom Pazaru posebnu naučnu pažnju posvećuje smjeru informatike na master i doktorskim akademskim studijama, gdje se studenti i nastavnici bave vještačkom inteligencijom i kriptografijom kao novim granama nauke koji se rapidno razvijaju, dokaz je i prva međunarodna konferencija o vještačkoj inteligenciji za inovacije u industriji zdravstva. U organizaciji Instituta inženjera elektrotehnike i elektronike iz Sjedinjenih Američkih Država. Poziv da učestvuje na ovoj međunarodnoj konferenciji dobio je prodekan za nauku Univerziteta u Novom Pazaru profesor dr. Muzafer Saračević, koji će biti uvodni predavač. U pitanju je međunarodna konferencija koja se bavi primjenom veštačke inteligencije u sektoru zdravstva i ono što je bitno da se kaže kada je ta konferencija u pitanju jeste da je to svjetska konferencija koja je dobila dozvolu, odnosno podržana je od strane IEEE organizacije, odnosno Instituta inženjera elektrotehnike i elektronike i ova konferencija će se održati krajem decembra na Institutu tehnologije u Indiji, u pitanju Institut Raipur. Ono što je također meni drago jeste da su u stvari ta istraživanja koja smo radili na univerzitetu, a koja se upravo tiču veštačke inteligencije i kriptografije, na neki način izazvala pažnju međunarodne naučne zajednice, akademske zajednice i posebno mi je drago da, i to je u stvari potvrda i dokaz da ono što radimo posebno na master i doktorskim studijama na Departmanu za računarske nauke pripada upravo tim atraktivnim i aktuelnim oblastima i za mene zaista velika čast jer taj broj plenarnih predavača, odnosno predavača koji će otvoriti konferenciju nije veliki, znači ove godine je ukupno pet profesora dobilo poziv, od toga tri iz Azije i dva iz Europe. Ističe da univerzitet u Novom Pazaru kontinuirano radi na međunarodnom pozicioniranju bazirajući se na sopstvene ljudske resurse. Prvenstveno moram da kažem da mi te oblasti obrađujemo na doktorskim studijama, tako da imamo akreditovane doktorske studije koje nude baš upravo ta dva modula, znači modul za veštačku inteligenciju i modul za zaštitu podataka i kriptografiju, što znači da su naši studijski programi zaista u nekom, da kažemo, smeru, dobrom smeru, odnosno pratimo te neke savremene tokove u oblasti informacionih tehnologija. Naglašava da je Institut inženjera elektrotehnike i elektronike najveća svjetska tehničko-profesionalna organizacija posvećena unapređenju tehnologije za dobrobit čovječanstva.